Pa mislim da je Bakir Izetbegović ovim potezom pokazao najviše od svih nas da je Bosna i Hercegovina fikcija i da je to iza njih i da je to stvar koja je neodrživa i da je Bosna i Hercegovina sa Bakirom Izetbegovićem i njegovim poimanjem samo u funkciji majorizacije i degradacije drugih naroda, konstitutivnih i zajedničkih institucija za koji su se na neki način oni zagovarali, kleli i govorili da je to tako. Sad smo vidjeli da to nije tako i da u suštini su oni najviše doprinijeli da se stvori utisak o tome da čujemo na europskom nivou da na Balkanu postoje dvije zemlje u raspadu, dakle i svi otprilike znaju od koje su te zemlje i da je Bakir Izetbegović ovim najviše doprinio svem tome. Povjerenja nema, ne može ni biti, nije ga ni bilo. Ono je bilo fiktivno, stvarano dugo vremena na bazi jedne potrebe da se pokaže da je Bosna i Hercegovina više stvorena zbog stranaca, a ne zbog naroda unutra, jer da je zbog naroda unutra imali bi dogovor o mnogo čemu, a ne bi na ovaj način funkcionisali.